su najbrže djevojčice u disciplini 50 metara slobodno za djevojčice. Staza 1, Čekrkalo Jovana, 22. april Banja Luka. Staza 2, Vranješ Branka, 22. april Banja Luka. Staza 3, Žaljević Nina, Leopard Predina. Staza 4, staza 5, Mijavara Nera, Grčka. Staza 6, Radić Ana, Dubrava Zagreb. Staza 7, Tubić Nikolina, 22. april Banja Luka. Staza 8, Todorović Andreja, 22. april Banja Luka. Staza 9, Kerčija Nikolina, Delfin Oktaš.